narednih izbora. Do obračuna je došlo pošto je Slavko Ilić zatražio da Skupština verifikuje njegov odbornički mandat, pošto je on ispred Demokratske stranke zamenio odbornika koji je podneo ostavku. Nakon što je taj predlog odbijen, Ilić je sa predsedavajućeg stola ispred predsednika Skupštine uzeo spisak prisutnih odbornika iz Gužvoga. Zamenik predsednika Skupštine Milija Milenković odgurnuo je Ilića, a zatim su se umešali i drugi odbornici iz vladajuće koalicije i opozicije. U opštem metežu, guranju i udaranju odbornicima se sa skupštinske govornice obratio meštanin planinskog sela Sekirača, koji je prekinuo svađu i pozvao odbornike da se urazume i počnu da rade u interesu građana. Nakon njegovog obraćanja odbornicima, zamenik predsednika Skupštine je dao pauzu. Milosavljević je u pauzi u holu ispred skupštinske sale ponovo pozvao odbornike da se ne otimaju oko vlasti ili će u suprotnom dovesti seljaki iz tog sela da ih, kako je kazao, sve izbace napolje iz opštinske zgrade. Ovo ne bi radila deca šta radiće u našu opštinu kruša umriju. Deca ne bi radila. Nema glavnog predsjednika. Predsjednik je opštine sve i sva, ali ovdje nema ni predsjednika ni potpredsjednika. Kad kaže amin, amin, gotovo. Zna se ko je sad među sokama, a ne među narodom. Nakon incidenta u skupštinskoj sali usledile su i prijave policiji sa obe strane. Opština je prijavila Slavka Ilića zbog ometanja rada skupštine, dok je Ilić prijavio zamenika predsednika skupštine Miliju Milenkovića zbog fizičkog nasrtaja na njega. Sednicu skupštine opštine su zatim napustili svi opozicioni odbornici, a skupštinska većina koju čine odbornici Demokratske stranke Srbije, Srpske radikalne stranke i Nove Srbije nastavila je rad.